Na Balkanu u narednih dana više oblaka nego sunca. U Srbiji ponegde kiša slabog intenziteta. Naše područje ostaje i narednih dana pod uticajem svežijeg vazduha koji se spušta sa severa Evrope. Temperatura oko prosečnih vrednosti za drugu dekadu novembra. U većini mesta od 10 do 12 stepeni. U Srbiji u četvrtak oblačno, ponegde sa slabom, kratkotrajnom kišom. Po kotlinama maglovito i tmurno. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, u Košavskom području, u krajem dana i u toku noći, povremeno jak. Jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni.